Poštovani gledaoci, odlučio sam objaviti novo predviđanje budućnosti posle određene pauze iz razloga što vidim da ovo vreme koje je neposredno pred nama u bliskoj budućnosti nosi određene događaje koji će biti vrlo koncentrovani i potrudit ću se da vas upoznam sa onim što svima nama sledi zatim. Da krenem od zemlje. Što se Srbije tiče, ona je od pre godinu, dve dana ušla u treću fazu, kako sam ja to podelio, treću fazu svog istorijskog ciklusa i u toj fazi, da kažem, to je posljednja faza tog istorijskog ciklusa i po završetku te faze ulazi u jednu sasvim novu, mnogo prosperitetniju i bolju. U toj fazi koja je vrlo teška, a koja je krenula oko 2018. godine, se nalazimo i sada i nalazit ćemo se tokom nekoliko sledećih godina, koje će pritom biti daleko mučnije nego što su bile sve prethodne, računajući 30-ak prethodnih godina. Vi morate imati u vidu da svetska ekonomska kriza, odnosno taj slom svetskih finansija, do koga će doći neposredno zatim u 2020. godini, će teško da se odrazi na finansijskim stanjima zemalja poput naše, koje nemaju stabilnu ekonomiju. Zbog toga će ovo što se bude dešavalo zatim biti ne samo problematično po pitanju samih finansija zemlje, jer će se to reflektovati kroz svetsku finansijsku krizu koja je pred vratima i slom berze. Reći ću vam ko je kasnije kada budem analizirao svetske događaje. I taj slom će se preliti na čitavu planetu. Pa i na ova naša područja. Pored ostalog, nestabilnosti koje će se dešavati na samom Kosovu kao i na tom delu Balkana će biti pokrenute od strane SAD-a, a uz blagoslov Turske. Sav taj projekat je nešto na čemu se radi dosta vremena. Odavno sam pričao da
šanse da gasovodi iz Rusije profunkcionišu punim kapacitetom ka Evropi i da Rusija krene snabdevati ogromnom količinom jeftinog energenta Evropu, sve dok Rusija vojno ne bude porazila NATO ili se NATO bude raspao, oni to neće moći napraviti. S obzirom da je Rusija najavila puštanje u funkciju svojih gasovoda do završetka 2020. godine, apropo toga, ja očekujem da će tokom godine 2020. i da se izazovu velike nestabilnosti na Balkanu kako bi se onemogućio protok gasa kroz Južni tok. To će svakako biti napravljeno kroz ili Tursku, ili Grčku, ili Makedoniju. Ja očekujem kroz sve tri zemlje. Tako da velike nestabilnosti svakako i političke i ekonomske, a i vojne očekujem tokom 2020. godine. Vrlo opasna godina za sudbinu Srbije. Usudio bih se reći tragična godina. Ono što se priprema i što je na vratima u 2020. ili eventualno 2021. je smena vlasti u Srbiji. Aktuelni predsjednik Republike Srbije, Aleksandar Vučić, posle tog perioda više neće upravljati Srbijom. Kada budu krenula ta vremena, ona u principu kreću već sada, kada snimam ovaj materijal. Vremenom će se dinamizirati. Nažalost, sudbina zemlje će biti u vrlo velikoj nestabilnosti i to će trajati maltene čitavu 2020. godinu. Velika okupljanja na ulicama, ogromni protesti. Parlamentarni izbori u Srbiji bi trebali biti najavljeni ili raspisani do 5. marta 2020. godine. Termin za održavanje izbora bi trebao da padne između 19. aprila i 4. maja 2020. godine. Tokom zime situacija u zemlji će se komplikovati i onda kada bude došao mart mesec, on će biti krajnje traumatičan za Srbiju. Od samog početka do kraja meseca i morate imati u vidu
pored ostalog, s obzirom i da je zdravstveno stanje našeg predsjednika poprilično ugroženo, da će njegovo zdravstveno stanje tokom 2020. godine biti još ugroženije i da će to zdravstveno gledano biti prilično teško premostiti. Naročita kriza zdravlja uvaženom predsjedniku dolazi kraj marta i tokom aprila meseca 2020. godine. Kraj marta, početak aprila naročito. S tim što morate imati u vidu da će za predsjednikovo zdravlje isto termin oko 10. 11. maja 2020. godine takođe biti sporan. Vrlo teška godina koja se i politički vrlo teško preživljava kada je naš predsjednik u pitanju, a bogme koja kada je zdravlje u pitanju najavljuje vrlo visoke rizike. Znači, dolazi faza vrlo velike i političke krize kada je naš predsjednik u pitanju, a i njegovo zdravlje će biti vrlo ugroženo. I 2020. i 2021. će za njegovu i političku karijeru i zdravstveno stanje i ukupan život biti vrlo sporne godine i ja očekujem da će tokom tog perioda, ne mogu definisati jasno kada će to biti, očekujem da će on biti smenjen. Da će na vlast doći druge političke snage. U principu bi to trebalo ići tako da se tokom tog perioda aktiviraju i neke revolucionarne promene. Znači promene diskontinuiteta. Ja ne očekujem, za razliku od većine, da će te promene neposredno zatim doneti trajni boljitak Srbiji. Kasnije da, ali neposredno zatim Srbija će morati prolaziti kroz vrlo velike teškoće, koje će trajati i 2020. pa bogme i nešto kasnije. Ispalo je tako da parlamentarni izbori u Srbiji trebaju biti raspisani do 5. marta, sticajem okolnosti je 5. mart baš rođendan, 5. marta baš rođendan našeg predsjednika Republike Srbije. Tako da postoji mogućnost da izbori budu raspisani baš na njegov rođendan. U svakom slučaju, kažem,
periodi u proleće, naročito u martu mesecu, za Srbiju će biti vrlo traumatični. Vrlo traumatični. Krenut će i ranije. Krenut će već od zime. Decembar, eventualno januar mesec. U tom slučaju samo strpljenje bi eventualno moglo pomoći da se minimizuju posledice koje će u političkom i ekonomskom smislu ova zemlja trpeti. Tokom 2020. godine očekujem ne samo probleme po pitanju parlamentarnih izbora, nego i kasnije će se to preliti na parlament Republike Srbije. Tako da će i tu biti krupnih trvenja. Politički život u zemlji ulazi u fazu krajnje nestabilnosti. Opozicione partije će izvesti narod na ulice. Ako ne ranije, sigurno tokom marta meseca. Ne želim prognozirati u kom pravcu će ići ishod samih izbora, osim što svakako vidim da će tok izbora biti pod velikim znakom pitanja. Pod velikim znakom pitanja. Kao i period posle samih izbora. Prilično problematična priča. Što se Srbije tiče, šta vam još mogu pomenuti? Velika nestabilnost u južnoj srpskoj pokrajini, takozvanoj Republici Kosovo, gde će takođe biti vrlo velike nestabilnosti. Trudim se da biram reči dok ovo govorim, ali ću biti vrlo sretan ako tu ne bude i oružanih sukoba. Vidi se vrlo velika naelektrisanost i vidi se umešanost Amerike i Turske. Ako bih posmatrao po mesecima, stvari bi se mogle razvijati ovako. Od kad ovo snimam, situacija u zemlji bi se mogla zakomplikovati u daljem periodu. Decembar mesec 2019. godine komplikacija će biti veća.
naročito u trećoj dekadi decembra, i tu treba biti pažljiv. Pomračenje sunca koje se dešava 26. decembra odrazit će se na Srbiji na način da će najaviti događaje koji će se zbivati u zemlji neposredno zatim. Januar mesec 2020. za Srbiju je prilično traumatičan. Naročito oko 10. do 12. januara tog 10. do 12. januara očekujem velikih nemira na ulicama i takođe i kada je zdravstveno stanje našeg predsjednika Republike Srbije, gospodina Vučića, takođe očekujem jedan vrlo nestabilan period. To je znači period oko 10. do 12. ili da kažem na prelazu između prve i druge dekade januara. Vrlo nestabilan period, vrlo velike tenzije, vrlo veliki medijski pritisci, sukob politike ili politika raznih zemalja koji će se prelomiti na Srbiji. Posle januara, kao meseca koji je prilično traumatičan, očekujem da se događaji zgušnjavaju. Februar očekujem da bude još pod većom tenzijom, da bi onda od sredine februara situacija počela dodatno da se komplikuje. Oko 17. februara vidim recimo period koji je pod vrlo velikom tenzijom. Vrlo velikom tenzijom. I dalje vidim nestabilno zdravlje našem predsjedniku i od tog 17. februara Srbija i ulazi u jednu fazu veće nestabilnosti koja će trajati i tokom meseca marta i kasnije. Mart mesec je možda najtraumatičniji od svih meseci u 2020. godini za Srbiju,
možda bih mogao da pomenem i mesec, da pomenem i ove letnje mesece, a to su jul 2020. Avgust, septembar, oktobar, novembar, decembar. Sve su to meseci koji će takođe nositi određenu traumu ovim prostorima. Vrlo loša godina. Vrlo loša godina. Vratimo se nazad. Kada je u pitanju Srbija, pre nego što budem krenuo na ostale periode, napravit ću malu pauzu. Hvala.